Ima ljudi koji često odu od Allaha zbog ovih stvari. Kad mu Allah nešto uskrati, propala trgovina, ili nije po njegovom čefu, ili po nekoj našoj računici, onda mu je kriv svako. Onda mu ne treba ni ders, ne treba mu ni predavanje, ne treba mu ni učenje Kur'ana, ne treba mu ni daja, ne treba mu ni imam, ne treba mu vjera. Jer ga je Allah razočarao. Međutim, to što ti je Allah uskratio, to je zapravo Božja baš pravo davanje. I zato smo na početku kazali. Allah baš nekad nekome uskrati po našoj računici, a na kraju se ispostavi da mu je Allah puno dao. U Goraždu sam sreo jednog hađiju, koji je 7 puta dolazio na red za klanje početnika. Pazite ovo. Znači, čovjek koji je, eto tako, bio bošnjo, razumijete? Bio iz Višegrada, Nermine. Znači, bio bošnjo, Allah zna kakav je, koliko je bio i uvjeri, i tako, znate. Bilo i džahilijeta i svega. I kaže, subhanallah, kad su nas redali na Čupriji, Mehmet Paše Sokolovića, dolazim ja na red, stavi četnik nož, drugi poviče, kaže, hajmo piva, pauza. Ja se spasim. I opet, kaže, kolju, 2-3 sata, opet ja dođem na red, Allah mi. Dođem na red i opet, kaže četnik, hajmo piva, pauza, kolega. Opet se spasim. 7 puta pod nožom bio. I kaže meni, Hafize, nema te stvari na dunjaluku koja me može prepast više, osim Allaha Đelešanu. I nema te stvari koja zaslužuje strah i poštovanje osim Allaha Đelešanu. Ja sam se, Hafize, uvjerio da nema smrti dok Allah ne kaže. I da nema dobra dok ga Allah ne dadne. A kad bi vam pričao o životu ovog čovjeka poslije rata, kakav je to postao pobožan, dobar, čestit. Znači, proživio si jednu strašnu stvar, ali Allah je kroz to htio da te odgoji, da ti dadne jedno veliko dobro. I vi analizirajte svoje živote. Nekad ti se čini da ti Allah uskraćuje, ali ti Allah zapravo dadne. Nije ti danas prošao posao, izgubio si 10.000 maraka. Ali pazite, koliko je ljudi koji kroz to vidi komu je prijatelj, ko je neprijatelj. Koliko je ljudi koji kroz taj gubitak sutra napravi posao koji vrijedi 3 puta više. U mene, u Tešnju. Znači, ima jedna firma, bila je jedna firma koja je bila najveći uvoznik voća i povrća u Bosni i Hercegovini. Ovo vam pričam zbog ibreta. Recesija 2009, sve nula, nula, nula. Multimilioni. Za noć čovjek propao. I zamislite vi sad, mislim, to ljudi, šokovi su tu. Stotine radnika. Došao čovjek meni i kaže, slušaj, Hafize, ja nisam znao šta je život do sad. I priča mi, Allaha mi, malo putovanje sa ženom Tajlandu. Na Tajlandu čizme i cipele od aligatorove kože. Allaha mi, jednom i obuku, nikad više u životu, samo ženu složi tamo. Kaže, kad je došla ova kriza, kad sam poravnio sa zemljom, kaže, kad sam otvorio svoj ormar, pao sam i počeo plakat. Iz ormara je 100 cipela navalilo. Ja se pitam, Allahov robe, šta će tebi ovo voliko? Jesi li ti ikad imao potrebu za ovo? Tek čovjek vidi tad svoj asiluk. Vidi zašto ga je Allah opomenuo. I zato, braću moja draga, ko ima neke probleme u životu, odavde se crpi ona vjernička snaga. Čudan je hal vjernika. Njemu je uvijek dobro. Kaže, kako vjer to su? Vjernici su nake budale. Ma nisu budale, nego mi vjerujemo u Allaha i njegovu kader balamba. Kaže, kad ga zadesi dobro, on se zahvali, šućura i opet bude dobro. Kad ga zadesi kakav musibet belaj, upravo zbog ovoga, vjernik zna da će iz toga doći dobro. U najmanju ruku, draga sestro, kad te Allah kažnjava ili iskušava, briši ti gdje. Eto, šta ćeš da bolje? Dođeš na sudnji dan, Allah ti oprosio grije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.